U strukturi nešto preko 70 miliona je plaćeno po osnovu PDV-a iz neposredne aktivnosti od prodaje roba i usluga, a nešto skoro 17 miliona evra smo platili u budžet Republike Srbije po mnogim različitim osnovama. Obično se misli, kada govorimo o Delti, da Delta predstavlja, kako bih rekao, jednu internu familiju od 8.000 zaposlenih, 8.000 članova njihovih porodica. Ako pogledate spisak naših partnera, naših dobavljača, multinacionalnih kompanija sa kojima radimo, kooperanata sa kojima zajednički radimo u Srbiji, vidit ćete da je doprinos opštem GDP-u u Srbiji mnogo veći od iskazanih 583 miliona prihoda. Najveći deo našeg ukupnog prihoda ostvarili smo u jednom od naših core biznisa, to je biznis u okviru agrara. I agrar je ove godine 2013. participirao u ukupnom prihodu sa 38%, sa 20% je participirao naš biznis osiguranja, Delta Generali, distribucija robe široke potrošnje sa 18%, distribucija sportske opreme sa 12% i imamo distribuciju automobila Honda i BMW i Delta Real Estate grupa sa po 6%. Kako to izgleda u apsolutnim vrednostima? Nadam se da ne treba da vam čitam, možete sami da vidite. Najveći prihod ima Delta Agro sa preko 25 milijardi dinara, distribucija preko 12 milijardi dinara, real estate skoro 4, auto nešto preko 4 i sport grupa 8,5 miliona